Krizni štab izglasao je danas nove mere za suzbijanje epidemije koje će važiti od sutra 17. marta do nedelje 21. marta. Evo što u narednim danima neće raditi. Kafići, restorani, tržni centri, sve prodavnice osim prehrambenih, bioskopi, muzeji, galerije, kozmetički i frizerski saloni, saloni lepote, kladionice, kockarnice, dečije igraonice, teretane, fitness centri, bazeni, baloni za sport. Mere zatvaranja se ne odnose na preduzeća, fabrike i njihove interne organizacije rada, apoteke, ordinacije, laboratorije, stomatološke i veterinarske ordinacije, veterinarske apoteke, trgovinski objekti gde se prodaju prehrambeni proizvodi, pijace, zelene pijace, prodavnice stočne hrane, pet šopovi i kiosci. U narednih pet dana također mogu da rade obućari, stakloresi, krojačke i stolarske radnje, vulkanizeri, tehnički pregledi, auto, perionice, hemijska čišćenja, a benzinske pumpe mogu samo da prodaju gorivo.